Poštovana braćo i sestre, dragi komšije, drugog dana svetog mjeseca Ramazana počela je izgradnja munare na džamiji u Donjim Petrovicama kod Gornjih Pasaca. Prošle godine građevinski odbor izlio je stopu za munaru, a ove godine obezbijedio sredstva za izgradnju 10 metara munare. Za nastavak gradnje neophodna nam je pomoć. Ko učestvuje u izgradnji džamije i u nju se uhajri, nagrada slijedi od dragog Allaha za njega i njegovu porodicu. Molimo sve vjernike, hadžije, ljude kojima je dragi Allah podario sreću, zdravlje i nafaku, da nam pomognu u ovom svetom mjesecu Ramazanu i da se uhajri u našu džamiju u blizini koje je ukopan najveći broj šehida u Bosni i Hercegovini u odnosu na broj stanovnika. Svako ko izrazi želju za donacijom i uhajri se može doći lično, doći pred našu džamiju u Donjim Petrovicama kod Gornjih Pasaca, gdje na radilištu uvijek ima neko iz građevinskog odbora koji bi primio donaciju i uredno izdao ovjerenu blok priznanicu. Ako niste u mogućnosti doći, pozovite na telefon 062 488 056. Članovi građevinskog odbora došli bi lično i preuzeli donaciju. Građevinski odbor za izgradnju munare iz Donjih Petrovica. Strašević Salih.